Budućnost je pred vratima. Računalo prepoznaje emocije na ljudskom licu. Suradnja antropologa i programera rezultirala je neočekivanim spojem egzaktnog poput matematike i informatike i naizgled neopipljivog, bezgraničnog svijeta ljudskih osjećaja i raspoloženja. Inovator Tomislav Bronzin iskoristio je dugogodišnje antropološko istraživanje i pretvorio ga u interaktivni softver KenEmotion. Na bazi tih tablica koje oni imaju, kreirali smo određeni vrlo složeni algoritam koji nam omogućava da upravo to radimo, a ono što je inovacija kod nas je to da mi, za razliku od postojećih sustava koji koriste velike baze slika, mi ne koristimo nikakve baze slika, nego jednostavno crtamo vektore, odnosno točke na licu i na bazi tih točaka prepoznajemo koji se izraz radi, a onda izračunamo vjerojatnost da je taj izraz povezan sa određenom emocijom. Možemo, prepoznavajući određenu emociju na ljudskom licu, povezujući sa drugim karakteristika kao što je spol i dob, dobiti određene informacije kao što su, na primjer, da li se radi o nekom mladom ljudskoj osobi koja je ljuta, koja ima ubrzano bilo i koja na neki način zapravo može pretpostavljati nekakav sigurnosni rizik. Za ovaj izum tim iz Hrvatske osvojio je 3 zlatne medalje na najvećoj međunarodnoj smotri inovacija INPEX u Americi. Sama ideja je potekla zapravo iz potrebe da upravo to ocijenimo na koji način možemo vidjeti da li je ono što mi pokazujemo na našem sustavu KenEmotion, da li ti artikli, da li te usluge, da li te informacije koje se vide na zaslovu velikih ekrana su zapravo nešto što čini ljude sretnima, da li ih ljuti, da li su jednostavno indiferentni ili im se možda slučajno i gadi. Bili sretni, tužni, ljuti ili uplašeni, KenEmotion ne možemo prevariti. Grimase koje ljudi prave pred 3D kamerom ne služe zabavi. Dapače, ima višestruku primjenu i može olakšati posao u svim industrijama i branšama. Često se rabi u marketinške svrhe. Možemo jednostavno na jednostavan način prepoznati da li se nekoj osobi koja gleda u nekom izlogu neku prikaz nekakvog artikla, nekakve robe, da li joj se to sviđa ili joj se ne sviđa ili ne, pobuđi neke druge emocije. Ako ste se pitali možete li preuzeti aplikaciju KenEmotiona na svoj pametni telefon, odgovor je ne možete. Naši telefoni još nemaju 3D kameru koja je potrebna za skeniranje lica. Vrlo pomno pratimo što se dešava i čim dobimo te 3D kameru koja nam je potrebna, da bi kako bi lako odredili ove karakteristike koje su nama ovdje potrebne, onda ćemo sigurno se pozabaviti time, s obzirom da mi ovdje ne ovisimo zapravo o hardwareu, o ovome što je oprema, nego je naš software prilagođuje se onome što mi dobijemo kao iz izvora, iz senzora kao podatke. Tomislavov tim u proteklih je 16 godina diljem svijeta osvojio više od 40 nagrada za svoje inovacije, od kojih su mnoge pretvorili u uspješne proizvode. Iako su traženi na svjetskom tržištu, djeluju iz Hrvatske. Naravno da nam je drago raditi u Hrvatskoj, odnosno u regiji, ali jednostavno zbog prirode posla mi ciljamo na globalno tržište i naši proizvodi su prvenstveno na engleskom, pa onda ih prevodimo na hrvatski, zato što je jednostavno tamo veći broj ljudi, odnosno organizacija koji ih koriste. Nakon svake nagrade i nove poslovne suradnje, Tomislav i njegov tim nastavljaju raditi na novim futurističkim inovacijama. Ovi nositelji promjena sretni su, što nam potvrđuje i KenEmotion.